Profesor dr. Mirsad Hadžikadić je napustio Sjedinjene američke države i vratio se u Bosnu i Hercegovinu, zemlju koju u posljednje vrijeme mnogi napuštaju i bolje sutra traži u zemljama Zapadne Evrope. Profesor dr. Mirsad Hadžikadić želi promijeniti stanje u Bosni i Hercegovini. On ima platformu, platformu za promjene i želi biti iskra. Gospodine Hadžikadiću, prije svega, dobrodošli u program Deutsche Welle. Bolje vas našao i hvala na prilice da razgovaramo. Vi želite promijeniti stanje u Bosni i Hercegovini. Kako je trenutno stanje u Bosni i Hercegovini? Kako ga vi vidite kao neko koje je godinama živio u Sjedinjenim američkim državama i koji ipak malo sa strane posmatra to stanje? Pa interesantno je da se vidi očigledno da nema sistema nekakvog, osim sistema koji ne odgovara jednom razvijenom društvu. Mi nemamo pravosuđe koje je bazirano na pravdi. Mi nemamo državu koja je bazirana na funkcionalnom djelovanju parlamenta i ljudi koji je vode. Mi nemamo državu koju, je, koju vode političari koji žele dobro. I teško je stvarno ostvariti bilo kakav progres ako ljudi koji je vode ne žele toj državi dobro. Nama nedostaje sistem. Nama nedostaje... Uh, sjećenica da mi svi moramo da se pokrenemo da prihvatimo odgovornost da napravimo tu državu boljom ne može se sjediti na kauču i očekivati da će se stanje srediti samo po sebi jer vidimo da godinama ide sve više i više unazad u smislu da da je ovo idealna država za neke za te koji su na vlasti a ne odgovara skoro nikom drugom i mislim da je krajnje vrijeme da se nešto promijeni I mi imamo osjećaj da dolaze naznake da je društvo kao i država da su spremni za promjene. Kako to promijeniti? Imate li konkretan plan? Da li ste izlistali u svom statutu platforme za progres kako to sve uraditi? Imaju dva odgovora za to pitanje, a pitanje je odlično, hvala vam. Mi imamo program, koji, programsku deklaraciju, mi imamo i dokument koji kaže pitanja i rješenja. rješenja. Imamo dokument koji kaže Bosna i Hercegovina 2030. godine. Mi znamo da je obrazovanje dugoročno osnovna stvar koju treba promijeniti. Mi, ima, mi treba da imamo svjetsku, evropsku kvalitetu obrazovanja, a ne imamo. Ima previše politike u njoj, ima previše nepotizma, ima previše korupcije. Ne mogu neobrazovani ljudi graditi državu. Ne mogu neobrazovani ljudi razmišljati dugoročno o sistemu. I nama konačno treba ta elita koja će da preozme odgovornost za državu. E sada, ima mnogo drugih stvari. Recimo, konkretno mi razmišljamo o činjenici da se mora smanjiti na, nameti sa 70% na 35%. Mora se promijeniti pravosudni sistem da bi došla pravda u ovu državu da bi investicije mogle da dođu. Mi moramo imati poleporeske olakšice za nove firme koje se stvaraju i moramo napraviti prioritete. Pet, uvrklavi industrijskih sektora. Međutim, pored svih potreba reforme i obrazovanja i zdravstva i ekonomije i pravosuđa, ima jedna druga stvar o kojoj mi govorimo, koja može preko noći da se desi, a to je obnova uh, morala u društvu moralnog sistema vrijednosti. Mislite mislite li da je uh, u Bosni i Hercegovini uh, trenutno uh, kriza morala? Duboka kriza morala. Kada to kaže, mislim na činjenicu da ljudi prihvataju da neko drugi misli njihovom glavom, da ljudi prihvataju da budu maltene robovi drugih, da, da im neko kaže kako moraju da glasaju da bi zadržali taj posao koji ima. Ljudi koji vide svoje djecu da odlaze vani, a oni ostaju i nečiji su tuđi, nisu svoji više ljudi. Korupcija je postala normalna. Nepotizam je postao normalan nije to normalna osnova za građanje društva. Otvoreno mislim da je kod nas najveća kriza, kriza morala, morala da se novi sistem vrijednosti mora uvesti. Možda sistem koji je bio, koji smo mi izgubili za njih 25-30 godina. Ali kada ljudi neće čak ni da glasaju, kada ljudi ne žele da preuzmu odgovornost za svoje susjedstvo, za ceste po kojima hodaju. Kada ljudi bacaju se prljavo vani a kuću drže čistu. Kada im nije stala do susjeda, kada im nije stala do toga da kada neko će doći po njih, ako gledaju kako dolaze po susjede u smislu da nemaju posla ili da moraju ići vani bez obzira na šta. Ta neodgovornost, neprihvatanje odgovornosti je osnovni, osnovni problem bosanskog srpskog društva i mislim da svako ode kući, pogleda sve ovo gledalo i kaže što sam ja doprinio za ovu državu? Jesam li bar glasao? I ako sam glasao, a 47% ljudi ne glasa, čak i ne glasa, da li su rekli, da li nekog može reći, otići kući i reći jesam li ja išta uradio da ovoj državi bude bolje? I mislim da preko noć, ako 20% ljudi u Bosni i Hercegovini bude iskreno sa sobom i kaže nisam, evo sutra ću početi, da će nama svima biti bolje. Ako budemo iskreni sami sa sobom, imaju li ime i prezime oni koji su najodgovorniji za takvo stanje, za takvo stanje krize morala u Bosni i Hercegovini? Najodgovorni su, najodgovornija je bosansko-hercegovačka elita u svakom društvu. Elite, elite je najviše dato, i odricaj se najviše očekuje. Ne mislim ja da su oni privilegovani, ne mislim ja da su oni bolji ljudi, posebni ljudi. Mislim je da im je dato i moraju da tu odgovornost preuzmu. Mi već godinama od rata u ratu, od pri rata u ratu i od nakon rata imamo krizu da je ta elita se prodala dnevnoj politici. I mi nemamo odgovornih ljudi koji razmišljaju dugoročno o tom procesu, o državi, o društvu, da nas povedu negdje. Ta elita je postala sada politička elita koja se je uglavnom svrstala unutar tri nacionalne stranke, tri, četiri vladajuće nacionalne stranke. Ja mislim da su te stranke najviše odgovorne sa elitom koja se kroz njih realizira za stanje u državi u kojoj se nalazi. E, nedavno sam u Študgartu Na jednom sastanku uspješnih bosanaca i hercegovaca u Njemačkoj i okolnim zemljama razgovarao sa poslanikom u Njemačkom parlamentu Jospom Juratovićem koji kaže da stanje u Bosni i Hercegovini se može promijeniti samo iz Bosne i Hercegovine. On kaže mi ne možemo promijeniti stanje u Bosni i Hercegovini, možemo dati samo savjet, međutim problem je što nemamo partnera u razgovorima i indirektno je veliku odgovornost predvacio na same birače jer oni već godinama biraju iste ljude. Kako to promijeniti? Imate li možda uh, u svojoj platformi uh, za progres tu iskricu koju često pominjete je li da uh, to promijenite. Imamo prihvatam i često o tom i sam govorim da je bosansko hercegovačko društvo građani da su odgovorni za stanje u državi. Niko nam neće dati slobodu, niko nam neće popraviti državu ako mi to sami ne uradimo. Međunarodna zajednica je podijeljena i oni imaju svoje interese. Ne možemo čekati na njih. Ono što mi radimo, govorimo o ovoj promjeni svijesta, i gdje god idemo. E kada pogledate, ti iskre se javljaju. 10% glasova na prošlim izborima, 10% glasova na prošlim izborima, 60.000 glasova, znači, je jednostavno reklo mi smo tu za promjene. Iako su mnogi mislili da je to bačan glas, nepoznat čovjek, nema infrastrukturu, nema političku stranku iza sebe, ipak je ljud, ljudi su glasali. To znači da se počelo buditi. A sada kada pogledate u, u Bosni i Hercegovini, ono što ima u platformi za progres, imamo 6500 članova, tako nešto. Mi smo šesta ili sedma stranka po jačini u Bosni i Hercegovini od 70 i nešto, nakon samo godinu dana djelovanja, bez jednog čovjeka na vlasti, na bilo kojem nivou vlasti. 69% kod nas su ljudi koji nikada nisu glasali niti bilo ni bilo u bilo kojoj političkoj opciji. 57% mladih ljudi ispod 40 godina, 35% ispod 30 godina. Svi se budi, midimo čovjeka po, do po, do čovjeka. I evo što vidite sada juče u Hamburgu, danas u, u Düsseldorfu, sutra u Frankfurtu, ja srećem ljude i vidi da kontakt, svaki kontakt, budi u ljudima i nadu i mogućnost da se promjena može desiti. Um, promjene dakle potiču, kreću iz Bosne i Hercegovine, veliki broj bosanaca i hercegovanaca je napustio Bosnu i Hercegovinu, bolje sutra, kao što sam rekao, traže u zemljama Evropske unije. Ima li Bosna i Hercegovina kapaciteta, ima li kadra za tako nešto? A mi gubimo taj kadar svakodnevno. Ljudi kaže ima 3,5 miliona ljudi u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da ima skoro, pa možda i manje od 3 miliona. Vani u dijaspori ima nas sve više. Ja mislim da će uskoro biti, ako već nije, da ne ima više vani. Kapaciteta ima dobrih ljudi, ima odličnih ljudi, ima svuda. Pametni smo mi, snalazimo se. Ali imamo i dijasporu. Pogledajte, mi imamo više ljudi skoro sada vani nego unutra. Ti su ljudi obrazovani, materialno situirani obično, naučili demokratiju, naučili sistem koji radi, naučili strane jezike, naučili management. I nigdje ih nema u životu Bosne i Hercegovine. Kao u Americi, kao što se dešava za Washington, D.C., District Columbia, za glavni grad, koji ima porez, plaća porez, ali nemaju predstavnika u Američkom kongresu, tako isto je dijaspora. Ja mislim da ulaže 22-25% od država od državnog budžeta. Ja mislim da on državnog budžeta, novca koji se potroši u Bosni i Hercegovini, im održava, od ja mislim, dijaspora socijalni mir. Nema nikakvog predstavnika niti ministarstvo niti predstavnika u parlamentu u parlamentarnoj skupštini nigdje pa to je nemoguće. Upravo to je narodno moje pitanje dotakli se jedne goruće teme ovdje u, u dijaspori tako da kažem u Njemačkoj se dijaspora osjeća zaista prepuštena sama sebi da je Bosna i Hercegovina je ostavila. Međutim interesa za Bosnom i Hercegovinom ovdje postoji. Međutim Isto tako su u posljednje vrijeme stiči utisak da ukoliko se ne poduzme nešto da će taj interes s vremenom uh, opasti. Uh, kakav je zaista uticaj dijaspore i kako da dijaspora može pomoći u razvoju Bosne i Hercegovine, prije svega ekonomskom, a onda i u političkom i nekom drugom smislu? Kako vi mislite se približiti uh, dijaspori? Pa znate što ja sam pola svoga života živio u toj dijaspori, pola u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da sam čovjek koji razumije i jednu i drugu stranu. I razumije da smo mi dva dijela jednog istoga tijela. I ako Bosna i Hercegovina želi naprijed, mora da nađe način da uključi dijasporu. Tačno je da će se dijaspora polako otuđivati, jer država im jednostavno kaže, pošaljite par i ne trebate nam. No. I to se vidi u glasanju. Preko 400.000 ljudi je glasalo izvana na prvim izborima, sada je to manje od 100.000 to ne može da bude. Mi jednostavno odbijamo jedan od najboljih dijelova, dijelova našega društva i kažemo im ne treba. A dijaspora je spremna i država ja mislim da je da mora naći način da uključi dijasporu. Indija je to uradila odlično. Nakon godina kada su se oni stidili tih ljudi koji su, kažu, odlazali, sad je da Indija kaže pa bez njih ne možemo. To isto je rekla Kina. Zašto ne i Bosna i Hercegovina? Ali pazite, ja mislim da je isto problem da ove stranke koje su na vlasti, ne žele Dijasporu da budu uključeni u političke, ekonomske, bilo kakve procese, jer ih ne mogu kontrolisati. Dijaspora je slobodna. Imate li e, strah malo da se uhvatite u koštac, tako da kažem, sa Dijasporom? Jer postoji također i bojazan da će e, s vremena na vrijeme opet biti ostavljena na cjedilu. treba Potreban je taj kontinuitet. Pa tačno je, moram vam reći, kada sam se uključio u politički proces prošle godine, savjet koji su mi prijatelje davali, pa jednog što sam odlučio da učestvujem, su mi rekli, šta god uradio, nemoj molim te pričati od dijaspore, ovdje ih ljudi ne vole, nemoj isticati da se ti iz dijaspore neće biti dobro. I ja sam odbio taj savjet jer ja vjerujem i znam šta dijaspora može. Um, mislim da nema razloga da meni ne vjeruju samo zato što sam eto, jedan od njih. Ja potpuno razumijem procese dijaspore. Živio sam. Otišao prije rata, 84. godine. Kada pogledi sada što mi radimo, mi smo sada u 11, uskoro 13 država svijeta, imamo iskre preko 70 država svijeta. Ja sam, mi smo od početka počeli proces razgovora sa diasporom. Imamo društva, udrženja građana u Švedskoj, u Austriji, uskoro u Švicarskoj, planiramo za Njemačku, gdje će platforma za progres nositi procese političkog angažmana. I mi kažemo sljedeće. Ma nije nam ni važno za koga ćete glasati. Hajde uključite se u procese. I mi znamo ono što mi znamo, a to je da kada dođemo na vlast, da ćemo raditi sve da uključimo dijasporu. Evo, svojim primjerom smo počeli. Naše predsjedništvo od 15 članova ima dva člana iz dijaspore. Mi smo organizirali državu i Bosance i u sedam regija, šest u državi, jedan u dijaspori da se vratimo ponovo u Bosnu i Hercegovinu, kako planirate, kako vidite Bosnu i Hercegovinu? Ovako kako trenutno stvari stoje, po vašem mišljenju ne funkcioniše, ne može dalje. Kako vi vidite Bosnu i Hercegovinu? Odnosno, kako želite Bosnu i Hercegovinu? Ima dovoljno ljudi koji žele građansku, normalnu državu Bosne i Hercegovine, koja ne treba da bude bazirana na etničkim principima. Sam Dayton kaže da mora da bude i građanski i etnički principi da trebu, da budu uključeni kad razmišljamo o organizaciji države. Ja razumijem da demokratija u Bosni i Hercegovini mora da bude drugačija zato što a imali smo rat, bilo je problema, ima uticaja i sa istoka i sa zapada i mi moramo da napravimo demokratiju koja neće imati ni tirani većine, niti tirani manjine. Ja razumijem zašto se ljudi boje principa jedan čovjek, jedan glas i potpune građanske države Republike Bosne i Hercegovine, jer to zna. Neki kažu, bit će majorizacija, većina će odlučiti o svima. Neće to, neće to biti. Međutim, ja sam zato da mi zajedno sa ljudima koji žele Bosni i Hercegovine dobro, da sjednemo i razgovaramo i da kažemo, hajde da vidimo kakva organizacija treba da bude, recimo Ustava, koja će omogućiti svima, Srbima, Hrvatima, Bošnjacima, Jevrejima, Romima, svima, da imaju prava da budu ono što žele da budu, ali da isto tako povedemo računa o svakom građaninu. Pa da kažemo, i građanin mora svaki da ima pravo da se ispolji na bilo koji način, ne samo etničke skupine. Ja vjerujem u Bosnu i Hercegonu gdje jedan čovjek, jedan glas bi trebao da, da odredi kuda i kako ćemo zajedno, jer ja ne vjerujem da će iko glasati za nekakvu majorizaciju. Mi smo sada na Skupštini u Banji Luci pokazali gdje su većinu bošnjace glasali za a, Srbina da bude pod predsjednih stranke, jer žele najsposobniju osobu. Mislim da takva država može i treba da bude i Bosna i Hercegovina, hoće biti, ali sam voljan da ponudimo prvo, srednje rješenje koje će reći hajde da sjednemo zajedno pa da pomirimo etničke principe sa građanskim pravima čovjeka da pokušamo da uradimo oboje pa da vidimo gdje ćemo odavde nadalje a etničke granice a, etničke granice u smislu teritorijalnih granica ja nisam ni za kakve podjele etničke unutar Bosne i Hercegovine jer mislim da da to nacionalista ima nacionalista ima ide u prilog oni žele da umanje bilo kakve interakcije među ljudi da da vladaju strahom i to rade nema nikakvog razloga da bude teritorijalni princip gdje su gdje postoji taj rezultat etničkog čišćenja i mi kažemo da je to u redu ljudi trebaju idu idu gdje žele da žive bez obzira ko su bez obzira šta su a potpuno vjerujem u učinjenicu da je Bosna i Hercegovina bogata zbog svoje različitosti. Mi smo bolji zato što nas ima svih, svakakvih različitih, sa različitih kulturnim iskustvima, vjerskim iskustvima, etničkim principima. Ako želimo dobrovoj zajedničkoj državi, mislim i ubijeđen sam, da je to što imamo različite kulturološke, socijalne, društvene, ekonomske, političke istorije, da ćemo doprinijeti jedan drugom da bi državi bilo bolje. Dakle, vidite Bosnu i Hercegovinu bez Republike Srpske, bez federacije u svojim granicama poznatim kao država Bosna i Hercegovina? Ično rečeno, ja bih volio da je ona takva, da je bez ikakvih podjela unutra. Ali nisam ja uh, spreman da kažem evo, to ćemo mi sada, mi ćemo to, te granice ukloniti. Ja mislim da moramo doći u situaciju da ih uklone ljudi koji su ih napravili, da shvate da to nije u njihovom interesu kada sada kažemo Federacija i Republika Srpska, Dayton je postavio ih takve. One su u, uh, granice entitetske jedinice unutar federalne jedinice, unutar Bosne i Hercegovine. Uh, ja mislim da ljudi koji žive i u Federaciji Republike Srpskoj, da će doći dan kada će reći možda ovo nije na, u našem najboljem interesu. Ne bih natjerao nikoga da uradi bilo šta, nego bih htio da argumentom ekonomskim, kulturnim, socijalnom, ljudi shvate da nam je bolje da smo zajedno nego podijeljeni. Ekonomski gledano, Bosna i Hercegovina ima izuzetno dobre odnose sa susjednim zemljama, Hrvatskom prije svega sa Srbijom, međutim postoji također i uticaj kako iz zvančnog Beograda, tako i zvančnog Zagreba na Bosnu i Hercegovinu. Kako vi vidite eh, odnos sa susjedima Bosne i Hercegovine? Ukoliko dođete na vlast, eh, kakav bi odnos željeli da imate? Prvo, mi moramo raditi na snazi, na osnaženju Bosne i Hercegovine, njene ekonomije. Jedino snažna država može da se odbrani. Država koja je bogata. I sredstvima, i ljudima, resursima, bilo čim. Naši susjedi na istoku i zapadu su nam najvažniji susjedi. Dijelimo je zajedničku istoriju. Mislim da želim i uradiću sve da, ta, da ti odnose budu odlični. Ali ne savi ovih današnjih pozicija gdje oni zaista rade šta hoće, gdje oni imaju, razvili su čak jedan rak u svojim društvima i oni njega jednostavno šalju i razvijaju kod nas. Nacionalizam je jak i kod njih i u Srbiji i u Hrvatskoj i rezultat tog nacionalizma je nacionalizam u Bosni i Hercegovini. Mislim da i oni i Bosna i Hercegovina trebaju da se očiste. Mi možemo pomoći, ali ne bih nikada dozvolio da spoljna politika Srbije i Hrvatske odlučuje spoljnu politiku Bosne i Hercegovine. Ne bih nikada dozvolio da predsjednik susjedne države dolazi bez najave i da hoda ulicama i predjeljima Bosne i Hercegovine. Moramo imati ravnopravne odnose, poštovanje jedni drugih. Oni od nas trebaju da budu sigurni, ali, sigurni, ali i mi od njih. Ja mislim da je nekoj na ravnopravnosti, na bazi vjere da smo zajedno jači ekonomskim razvojem, razvojem da moramo graditi našu budućnost. Budućnost je mnogih u Evropskoj uniji. Veliki broj, opet po treći put ponavljam, odlazi iz Bosne i Hercegovine, jednostavno ne vide perspektivu. Kako zaustaviti odlazak prije svega mladih, a odlaze, boga mi, i cijele porodice? Ljudi odlaze iz dva razloga. Jedno je taj ekonomski element, to je tačno, a drugi je nefunkcionalna država u kojoj nema pravde. Njima je dosta strah i ljudi jednostavno žele i hoće i da odu. Mi to možemo promijeniti time što ćemo omogućiti funkcionalnu pravednu državu. Funkcionalnu i pravednu državu ne mogu da obezbjede ljudi koji su sada na vlasti, jer njima idealno odgovara stanje koje se nalazi u Bosni i Hercegovini. Ovo stanje je divno za korumpirane ljude koji žele da ljude drže u strahu da bi se oni obogatili. Ne mislim ja čak ni da je nacionalizam u pitanju na političkom vrhu. Radi se o, o jednostavno osobnom interesu. A čak se i stranke koriste da bi se ljudi osobno obogatili. Ne mislim da je njima narod, da im je stalo do naroda, narod koriste da bi došli do, do, do svoje, da bi se obogatili, do svog interesa. Kada narod shvati to i glasa za ljude koji razmišljaju drugačije, koji razmišljaju odgovorno, kada imadnemo zakone koje će kazniti one koje griješe, ljudi će se početi vraćati. Kada budemo imali ekonomiju koja radi, ljudi će se vraćati. Ja sam u redu da ljudi ode, odu, I da probaju bolje. Ali sam zato da mi stvorimo uslove da oni ako žele da se vrate. Vjerujem da će 80% ljudi koji je otišlo u zadnjih deseta godina poželjati da se vrate ako imaju gdje, ako su, a, ako je sve ravnopravno, ako ima posla koji dobro plaća, ljudi će se vratiti jer domovinu ne možete izbaciti ni iz koga je ljudi moraju da shvate da bez obzira gdje su danas, bez obzira kako njima bilo odlično i divno u državima u kojima se nalaze, nalazi sudjeći po situaciji političkoj svijetu, vjerujem da će doći trenutak kada će neko na političkom vrhu u svakoj državi reći vi niste mi, idite kući. To su upravo sad ovih dana čuju u Bosni i Hercegovini, jer se Bosna i Hercegovina susreće sa migranskom krizom. Hrvatska kao vanjska granica Evropske unije zabranjuje ulazak migranata iz Bosne i Hercegovine na teritoriju Hrvatske. Te izbjeglice na toj balkanskoj, takozvanoj balkanskoj ruti jednostavno su se zaglavili u Bosni i Hercegovini. Evropska unija na neki način čuje se, bar i u njemačkim medijima, ovdje je zakazala, ponovo zakazala. Kako biste vi riješili uh, trenutni problem sa migrantima u Bosni i Hercegovini? Ima toliko problema. Prvo, naše granice su porozne. Mi čak ne vjerujem ni da kontrolušujemo naše granice. Migranti ulaze jer oni drugih neće, mi ne možemo obraniti granice, jednostavno ih ubaciti. Na zap, severno-zapadnoj granici ne mogu dalje Hrvatsku, Hrvatska brani sve ih vraća ovamo, čak i ljude koji, nekadavno je bio slučaj, uhapsi studente pa ih vrate u Bosnu i Hercegovinu mi unutra nemamo mogućnosti da se da ih da adekvatno smjestimo izviklica i oni moraju biti smješteni kao ljudi. Nemamo novca, novac koji dođe ja mislim da se ne potroši onako kako treba nego i tu ima malverzacija i korupcije. To znači Da mi imamo državu koja ne može da zaštiti svoju teritoriju, imamo državu koja, koja ne pomaže lokalnim zajednicama da se bori sa problemima izbjeglica, ne pomaže izbjeglicama, izbjeglicama kako treba, a Evropa jednostavno je u ovom slučaju dvolična. Jer Znaš šta izbjeglice rade jednoj državi kao što je Bosna i Hercegovina, koja je multikonfesionalna, gdje se ovi argumenti mogu koristiti protiv jedne od tri eto, strane u Bosni i Hercegovini, koja nema dobroj ekonomije, koja ima loš politički sistem Europa jednostavno kaže, ajde nema veze, kod vas može svašta, pa eto i izbjeglice. Riješiti se mora time što država mora postati država. Mi nemamo države, mi imamo ljude koji koriste državu za sebe. To se mora riješiti. Osnovni problem je politička elita koja je na vlasti. To je problem Bosne i Hercegovine. S ovom porukom bi završio ovaj razgovor, gospodine Žikadiću. Hvala vam lijepo što ste bili gost u programu Deutsche Welle. Hvala vama i zaista mi je čas bilo razgovarati sa vama. Poštovani gledatelji, bio je ovo profesor dr. Mirsad Hadžikadić, osnivač platforme za progres u Bosni i Hercegovini, čovjek koji je napustio Sjedinjene američke države i vratio se u Bosnu i Hercegovinu jer želi promjene, želi Bosnu i Hercegovinu u kojoj će živjeti svi ravnopravno, dobro i prije svega sretno. Ja vam preporučujem da ostanite uz program Deutsche Vele, a da nas pratite na našim društvenim mrežama, da nas pratite na našoj internet stranici, ali i na našem YouTube kanalu DV Focus. Svako dobro.